Poštovani gledalci, dobar dan. Počinje Hronika Pirotskog okruga na dlanu, izdanje za 10. septembar. Pirot je 2017. godine dobio sertifikat Film Friendly Srpske filmske asocijacije kojim je omogućeno snimanje filmova, serije, reklama na oko 20 lokacija u gradu. Da imamo šta da ponudimo filmskim stvaraocima pokazalo se u dobro poznatim domaćim filmovima, a sada su ponovo u našem gradu poslanici sedme umetnosti. Počelo je snimanje televizijske serije Beležnica u ambijentu srednjevekovne tvrđave Momčilov grad, a pored ove serije u tvrđavi i muzeju Ponišavlja snimaće se još dva dokumentarna filma. O tome govorimo u današnjoj emisiji. Gost Hronike je Predrag Mavidanović, novoimenovani vršilac dužnosti direktora Istorijskog arhiva u Pirotu. Čućete šta ga očekuje na novoj funkciji i koji je plan rada ove ustanove kulture za naredni period. Prva asocijacija na septembar mnogima je, pored početka nove školske godine i pripremanje zimnice, dopire već miris paprike, pečene paprike iz mnogih domaćinstava. Vredne domaćice počele su pripremu evara, a naša ekipa bila je danas na pijaci u nameri da proveri koje su cene voća i povrća i koliko treba da se za ove namene izdvoji u kućnom budžetu. Donosimo vam naravno i sve sportske informacije. Radnički sutra dočekuje Dinamo iz Vranja. Ostanite sa nama do 19 sati. Vesti dana na početku. Pirot atraktivan za filmske stvaraoce. Počela priprema zimnice. Gužva na pirotskoj zelenoj pijaci. Trener Radničkog računa na najjači sastav tima za utakmicu sa Dinamom. Nekada smo imali jedne druge. Imali smo tradiciju i poverenje. Pouzdanost je bila važna. Tražili smo sigurnost i sticali snagu. Vremena se menjaju, ali prave vrednosti ostaju. I tradicija se nastavlja. 45 godina prijateljstva. Dunav osiguranje. Informacijama iz Zavoda za javno zdravlje Pirot, jučerašnji dan još jedan je u nizu u kojem nema novoregistrovanih slučajeva koronavirusa kod nas. Negativni su rezultati 8 uzoraka juče poslatih na analizu. U kućnoj izolaciji je 5 osoba. Danas je uzorkovano i poslato na analizu još 7 briseva. Iz Zavoda poručuje da se i dalje registruju pojedinačni slučajevi i apeluje da je važno poštovanje i sprovođenje svih preventivnih mera kako bi epidemiološka situacija bila pod kontrolom. U Srbiji situacija varira. Registrovano je 58 slučajeva zaraze koronavirusom od 7976 testiranih osoba, objavilo je Ministarstvo zdravlja. Od posledice infekcije preminula je jedna osoba. Na respiratorima je 35 pacijenata. Ukupno je hospitalizovano 398 osoba. Objavljen je javni poziv programa Swiss Pro pod sloganom da ravnopravnost postane stvarnost. Cilj je institucionalno jačanje lokalnih mehanizama za rodnu ravnopravnost. Svaka odabrana lokalna samouprava biće podržana sa do 3300 evra po projektu. Biće podržani projekti do 30 gradova i opština od 96 koliko ima pravo učešća sa ukupno 100.000 evra. Program ohrabruje međuopštinsku i međuinstitucionalnu saradnju. Informativni online razgovori o programu su 17., 22. i 24. septembra. Poziv je otvoren do 12. oktobra. Realizuje se kroz program koji podržava vlada Švajcarske u saradnji sa vladom Srbije, a sprovodi Kancelarija Ujedinjenih nacija za projektne usluge u partnerstvu sa Stalnom konferencijom gradova i opština. U Pirot ponovo dolaze glumci, reditelji i filmski umetnici uopšte. Prostor pirotske srednjevekovne tvrđave Momčilov grad narednih dana biće pretvoren u pravi filmski studio. U tvrđavi i muzeju Ponišavlja snimaće se segmenti televizijske serije Beležnica u režiji Miroslava Lekića. Osim serije, biće snimana i dva dokumentarna filma o ćilimarstvu, odnosno pirotskom ćilimu, o duhovnicima i svetiteljima.
Iz godine u godinu sve veće interesovanje filmskih stvaralaca za atraktivne lokacije u pirotskom kraju. Reditelji i producenti posebno su zainteresovani za pirotsku tvrđavu Kale. Momčilov grad i narednih dana biće svojevrsni filmski studio. Snimaju se tri različita projekta. Prema rečima Saši Jovanovića, direktora muzeja Ponišavlja, najpoznatiji i najveći projekat je TV serija u produkciji Košutnjak filma u saradnji sa RTS-om pod nazivom Beležnica, zasnovana na romanu Ratka Dmitrovića Beležnica profesora Miškovića, koju rediteljski potpisuje Miroslav Lekić. U glumačkoj ekipi su Momčilo Otašević, Miloš Samolov, Anica Dobra, Svetozar Cvetković i drugi. Ekipa serije snimaće u Pirotu i okolini do 16. septembra. Osim serije u Momčilovom gradu i muzeju Ponišavlja snimaće se i deo dokumentarnog filma o duhovnicima i svetiteljima u saradnji sa manastirom Uspenje Presvete Bogorodice u Sukovu, kao i dokumentarni film o pirotskom ćilimu. Vrata filmskim stvaraocima grad Pirot otvorio je 2015. godine. Grad Pirot je sa Filmskom asocijacijom Srbije potpisao protokol o saradnji još 2015. godine. I nakon toga, znači nakon godinu dana, kad su se stekli svi uslovi, koji su oni tražili od nas 2016. godine, dobili smo dakle sertifikat kao opština Film Friendly. Kroz ovaj program lokalna samouprava promoviše svoje prirodne, kulturne, istorijske i turističke lokacije. Mi smo zapravo napravili bazu koja se nalazi na sajtu Srpske filmske asocijacije i koja je dostupna svim domaćim, tako i stranim filmskim produkcijama. Grad svim zainteresovanim produkcijama pruža svu neophodnu pomoć. Obično je praksa da se filmske produkcije obrate nama, tačnije Kancelariji za lokalni i ekonomski razvoj, sa svojim zahtevima i mi smo tu naravno da im pružimo sve informacije, znači sve vrste pomoći i stojimo im na raspolaganju. Mi koordiniramo sa ostalim institucijama i stojimo na raspolaganju produkciji i svim ljudima u timu, kako bi im rad ovde bio olakšan, kako bi im boravak u Pirotu bio što lepši. Pirotska tvrđava, istorijski spomenik i obeležje grada i pre 40. godina bila je atraktivna za snimanje. U ambijentu tvrđave davne 1989. godine snimani su kadrovi filma Boj na Kosovu u režiji Zdravka Šotre. U muzeju Ponišavlja snimane su sekvence legendarne TV serije Vuk Karadžić, koja je počela da se radi 1987. Zdravko Šotra se vratio u Pirot za snimanje Zone Zamfirove i Ivkove slave, a nekoliko godina kasnije Jugra Divojević snima nastavak Zone. Naučni skup i svečana akademija povodom 125 godina od rođenja naučnika i političara Dragoljuba Jovanovića biće organizovani sutra. Biće predstavljeni radovi posvećeni liku i delu Dragoljuba Jovanovića. Organizatori su Niški ogranak Srpske akademije nauka i umetnosti, grad Pirot, Pravni fakultet u Nišu i Ugovorna okružna privredna komora Pirot. Svečana akademija počinje u 11 sati. Uvodna predavanja planirana su od 12 do 13 sati, dok naučni skup počinje u 13.30. Doskorašnja direktorka Istorijskog arhiva u Pirotu Ivana Kostadinović imenovana je za direktora gimnazije. Na njeno mesto došao je Predrag M. Vidanović. On je sada vršilac dužnosti direktora ove ustanove kulture, a za našu televiziju govori o preuzimanju novih dužnosti, o planiranim aktivnostima arhiva i o poslu koji im predstoji. Na jučerašnjoj sednici Gradske skupštine Predrag M. Vidanović imenovan je za vršioca dužnosti Istorijskog arhiva u Pirotu. O radu arhiva u narednom periodu čućemo upravo od njega. Najpre, Predraže, sve čestitke i evo, drago nam je što ste na čelu arhiva da čujemo kako se osjećate posle samog imenovanja. Hvala vam na čestitkama. Zaista sam u jednom prilično uzbuđenom stanju, jer ipak ovo je malo došlo neočekivano i zaista se zahvaljujem i gradonačelniku i njegovim saradnicima što su eto imali poverenje da mi ukažu ovu, za mene naravno, čast, pa makar i u samo tom nekom prelaznom periodu, s obzirom na to da sam ja zaista po obrazovanju istoričar, arhivistika je nauka kojom zaista želim celog života da se bavim i gde želim najviše i da doprinesem i da uradim nešto za sam arhiv i uopšte za arhivistiku u našoj zemlji.
Zbog toga mi je velika čast i naravno i velika obaveza da ja sada preuzmem ovu kuću. Ja sam radio, ja sam upoznat sa svim, međutim ovo je ipak jedno drugo stanje, jedna druga dimenzija koju nadam se da ću zadovoljiti i očekivanja i uraditi ono što se od nas očekuje. Možda ste svedoci, možda znate, ali u arhivu je upravo jedna smjena generacija. Dolaze mladi ljudi, a arhivistika, pored toga što je nauka, ona je i zanat. Tako da, toliko kompleksna da ne može da se nauči vrlo brzo, treba vremena, treba strpljenja, treba rada da bi se razumelo uopšte šta arhivistika podrazumeva i koje su njene obaveze. Šta ćete u narednom periodu raditi upravo što se tiče samog arhiviranja dokumenata i onih projekata? Znamo da Pirotski arhiv jeste u nekim projektima i sa ministarstvima, ali i sa drugim ustanovama. Nama će tempo diktirati okolnosti koje su van nas, a koji nas čekaju u budućnosti. To je da mi od nove godine imamo implementaciju zakona o arhivistici, pošto je arhivistika bila u sklopu zakona o kulturi i bilo je zaista konfuzna i nedorečena. Mi sad ovom prilikom arhivistiku svrstavamo u sam njen tok i ono što ona zaista treba da radi. I to će biti obaveza za nas radnike, ali i za registrature, da se držimo tog zakona. Da bi se to sve ostvarilo, znači mi ćemo morati u narednom periodu, narednih godinu, dve, da veoma dobro proučimo zakon, da ga implementiramo u stvarnost. On podrazumeva takođe da arhiv Srbije dobije matičnost nad našim arhivima. Što sa druge strane, znači obaveza da ćemo biti znatno kontrolisaniji i to kontrolisaniji od lica koji znaju šta je arhivistika i šta arhiv treba da radi. Tako da je to jedna period koji ćemo dajte morati da se posvetimo samom arhivu, samim arhivistkim radnicima, arhivistici uopšte, a pored toga, znači imamo i Arhis. To je umrežavanje svih arhiva preko interneta. Svi fondovi, svi dokumenti bit će upisani u tom arhisu da sa bilo koje tačke zemlje kada otkucate, da znate u kom arhivu se koji dokument nalazi. To je zaista veliki posao koji nas očekuje u budućnosti, traži posvećenost, traži celokupni rad, celodnevni i nadam se da ćemo to uspeti. Da li ću ja tome raditi, ja ću to morati da počnem, sticajem okolnosti, ako budemo ostao na ovom mjestu ili kogod bude došao, on će morati to da radi i morat ćemo to da ostvarimo, jer Arhiv Pirot za sad zaista važi za jedan od sređenijih, za jedan od vodećih arhiva u Srbiji, ja bih volio da on tako i ostane u narednom periodu. Što se tiče samog izdavaštva, poslednja knjiga koja je izašla iz Pirotskog arhiva jeste vaša knjiga čiji ste vi autor. Do kraja godine bi trebalo da izađe još jedno vaše izdanje i Davor Lazarević, ukoliko se ne varam, istoričar takođe. To je bar bilo u nekom planu. Šta je ono što možemo da očekujemo do kraja ove godine ili u nekom narednom periodu što se tiče samog izdavaštva? Što se tiče izdavaštva, znači, pokušat ćemo da ostanemo u toj dinamici koju smo i do sada radili. Kolega Davor i ja, upravo je u završnoj fazi jedna istorija za mlade, istorija Pirota za mlade i za decu, što je jedno pravo blago. Zaista smo presrećni što smo to odradili i što ćemo to prezentovati. Bože zdravlje, dakle, vidjet ćete svi kad to bude gotovo. A što se samog arhiva tiče, naravno da su u planu i dalje izdavaštva i da radimo na tom polju, ali o tom potom. Imam neke najave za jedno zaista kapitalno delo. Nećemo moći sami to da iznesemo. To će biti u saradnji sa nekim institucijama u Beogradu, ali zaista ne bih sada da otkrivam i vidjet ćemo. Hvala vam najlepše na ovom razgovoru i želimo vam puno sreće u daljem radu. Hvala vama što se zanimate za nas i uvijek ste dobrodošli i vi i vaši gledalci. Hvala vam najlepše. Poštovani gledalci, imali ste priliku da čujete šta sve to očekuje Pirotski istorijski arhiv. Nadamo se da će vršilac dužnosti Predrag Mavidanović lepo obavljati ovaj posao, a kao što ste i sami čuli, vrata su otvorena kako medijima, tako i svim građanima Pirota koji se interesuju za brojne teme koje se obrađuju u istorijskom arhivu u Pirotu.
Moja koleginica Vanja Mijalko bila je danas i na Pirotskoj pijaci. Uverila se da je dobra ponuda voća i povrća. Najtraženija je paprika zajvar s obzirom na to da je počela sezona pripreme zimnice. Da čujemo pored ostalog kakve su cene. Cene voća i povrća na Pirotskoj pijaci nešto su niže u odnosu na druge gradove u Srbiji. Ovih dana najtraženije je povrće koje se koristi za pripremu zimnice. Početak septembra rezervisan je za pripremanje zimnice, uglavnom na jugu Srbije. Na Pirotskoj pijaci cena paprike se kreće od 7 do 12 dinara po komadu ili od 90 do 120 dinara za kilogram. Ono što je važno jeste da domaćice pripremaju i džem, odnosno pekmez, kako kažu u Pirotu, sa šljivama, a cena šljive se kreće oko 40 dinara za kilogram. Ono što je važno jeste da po završetku radnog vremena pijace, radnici javnog preduzeća Komunalac čiste ovaj prostor kako bi svi proizvođači i kupci imali dobar prostor da i narednog dana dođu na Pirotsku pijacu. Kvalitet robe diktira cenu. Proizvođači su uglavnom zadovoljni, dok kupci za veću količinu zahtevaju manju cenu. U Pirotu u tome uspevaju. Pirotska recka se najskuplje prodava, najkvalitetnija paprika. Ja sam jutros doneo 3 džaka, odmah su je uzeli s čim sam skinuo iz kola. A ove sitnije paprike malo teže idu, ali prodaju se i one, nema problem. Pojedini ljudi su od mene uzimali po 100 kila. Po 100 kila narudžbine gde sam nosio kući. Ja kao penzioner se bavim malo time, da ne dobijam vreme. A sadim i paradajes, dobro sam ovu godinu prošao s paradajes, imao sam izuzetno dobar paradajes, izuzetno dobar rod. Tako da sam i ja zadovoljan, a i svi kupci koji su kupili od mene paradajes, svi su zadovoljni i prezadovoljni. Kako se kreću cene, kakva je paprika? Paprika nije loša, mislim, za ove kako je bilo kišna godina, ali ipak je skupa. Za ono ko prodaje, njemu je jeftino, a nama je skupa. Koliko obično kupujete papriku? 500-600 komada, i za nizanje, i za ajvar. Nekad po 700, zavisi. Zavisi prema novčanik. Jeste gledali papriku? Da. Kako se kreću cene, jeste zadovoljni? Pa dobro je. Prošle godine je tako, sad tako. Šljive, evo, zašto vam konkretno trebaju? Za pekme, za džem. Za džem. Koliko obično pravite? Pravim više, a sad ću manje. Tako, nema. Ova. Niz za paprike na Pirotskoj pijaci košta oko 1000 dinara. Na jednoj nizi je oko 80 paprika. Cena šargarepe je od 40 do 50 dinara za kilogram. Paradajz od 70 do 100 dinara, kupus 50 dinara po kilogramu. Crni luk od 40 do 50 dinara za kilogram. Sunčani dani u septembru jesu prilika za sve one koji još nisu pripremili zimnicu da to urade. A pirotski ajvar, kažu na pijaci, nema premca. To ćemo proveriti narednih dana. Stižemo do sportskog bloka. Na sednici Košarkaškog saveza Srbije, održanoj juče u Beogradu, doneta je konačna odluka o sastavu ženskih liga i kalendaru takmičenja za narednu sezonu. Ženski košarkaški klub Gimnazijalac takmičiće se u jedinstvenoj drugoj ženskoj ligi Srbije u konkurenciji 12 ekipa. Prvenstvo počinje 3. oktobra, a naše košarkašice u prvom kolu gostuju u Smederevskoj Palanci gde se sastaju sa ekipom Sistem 2000. Prema rečima sportskog direktora kluba Zorana Markovića, upravni odbor kompanije Tigar AD doneo je odluku o daljoj saradnji pa će se naš klub u narednoj sezoni zvanično zvati Ženski košarkaški klub Gimnazijalac Tigar. U petom kolu Prve lige Srbije Radnički dočekuje ekipu Dinama iz Vranja. Utakmica na gradskom stadionu počinje u 16:30 i igraće se bez prisustva publike. U okviru petog kola Prve lige Srbije sutra su u Pirotu igra derbi Juga. Radnički dočekuje Dinamo iz Vranja. Izuzetno važan meč za Bele posle dva vezana poraza. Dobro je da trener Dejan Čelar može da računa na najjači tim. Za mene ne je važnija od svake druge. Jeste važno, dolazi posle dva negativna rezultata i sigurno da nam je svima stalo da uzmemo bodove kod kuće. Vraća se Đorđevski, vraća se Neca Petrov. Imamo jedan problem sa kapitenom Tolićem, je dobio jak udarac u predelu zgloba i još uvek vagamo i gledamo u kojoj meri ćemo ga koristiti za sutrašnji meč. Svi ostali su spremni. Čelar nema dilemu kada je u pitanju recept za pobedu u ovom susretu. Vrlo jednostavno, kao i do svih pobeda, od kad sam ja ovde,
jednom agresivnom igrom i našom igrom. Ja stalno ponavljam, mi smo ekipa koja se ne prilagođava protivniku, što znači da verujemo da imamo dovoljno kvaliteta da u jednoj utakmici u 90 minuta stvorimo više u vidu šansi i da manje izgubimo pozadi, da primamo golove. Verujemo u ovu ekipu kao što sam verovao sve ovo vreme. Ništa se nije promenilo drastično u odnosu na prošlu sezonu, u načinu rada i u ambijentu u slačionici, osim drugačijih profila igrača. Povratkom Petrovića i Miloševića sve je više kreativnih igrača u fazi napada. To treba da podigne kvalitet igre našeg tima na viši nivo. Jeste, ja sam vam rekao na početku sezone u pripremnom periodu da jedva čekam da se ekipa okupi, da bude kompletirana, da Marko dobije svoju ulogu tog targeta špica, da Strahinja dođe u vezni red, da se Neca Milošević priključi u onim minutima i u kvalitetu koji on ima. Vidimo ogromnu želju kod njega, dajemo mu određenu minutažu pošto je izašao iz pauze i pored njih svi drugi igrači koji nisu uopšte sporni, koji samo čekaju vreme i da se uigraju i da dođu na viši nivo forme. Za mene apsolutno ništa nije sporno što se tiče ekipe Radničkog. Utakmica Radnički Dinamo Vranje igra se sutra od 16:30 na gradskom stadionu, nažalost bez prisustva publike. Svi oni koji vole fudbal i Radnički, direktan prenos mogu pogledati na televiziji Pirot. U trećem kolu razvojne Lige Jug, mlade futbalerke Jedinstva ubedljivo su savladale ekipu Stol iz Bora sa 7-1. Po tri gola postigle su Danijela Ignjatović i Lara Ivanov, a jedan Natalija Đorđev. U narednom kolu naša ekipa u nedelju gostuju Leskovcu. Ovo je poslednja informacija u današnjem izdanju Hronike Pirotskog okruga na dlanu. Vi ostanite uz program regionalne televizije Pirot, naša naredna informativna emisija Dnevnik 2 od 20:30. Hvala vam na pažnji i želim vam prijatno večer.